Hrvatska poljoprivredna komora provodi projekt ZPP za tebe, koji je sufinanciran od strane Europske komisije. Projekt je odobren iz natječaja komisije potpora mjerama informiranja koje se odnose na zajedničku poljoprivrednu politiku za 2018. godinu. Cilj je projekta informirati mlade i poljoprivredne proizvođače, ali i širu javnost o zajedničkoj poljoprivrednoj politici Europske unije, o programima i mjerama koje se provode, te načinu kako Europska komisija kreira svoje poljoprivredne politike. Restrukturiranje i modernizacija OPG-a Kovač jedan je od uspješnih projekata financiranih iz Europskog poljoprivrednog fonda za ruralni razvoj, programa ruralnog razvoja Republike Hrvatske za razdoblje od 2014. do 2020. godine, koje je odabrano od strane Vijeća za odabir projekata u sastavu predstavnika iz Ministarstva poljoprivrede, Agencije za plaćanje u poljoprivredi, ribarstvu i ruralnom razvoju, Agronomskog fakulteta Sveučilišta u Zagrebu te Hrvatske poljoprivredne komore. Mi smo se prijavili na prvi natječaj čim je izišla mjera 4.1.1. Prijavili smo se jer nam je bila potrebna mehanizacija za obradu tla, sušenje, čišćenje i oraha i bundeve golice. To je bila investicija od otprilike 1.900.000 kuna koju nikako ne bi mogli sami isfinancirati. Možda i bi, ali to bi bio dugačak period, to od sigurno 5-6 godina, a ovako smo to riješili u vrlo kratkom roku. OPG Kovač postoji od 2003. godine, a nakon prelaska s proizvodnje mlijeka na proizvodnju oraha, uz pomoć europskih fondova uspjeli su isfinancirati modernizaciju i širenje poslovanja. Za projekt vrijedan gotovo 1.900.000 bespovratno su dobili više od 1.300.000 kuna. Dobili smo jedan novi traktor, to nas je isto puno poguralo, znači puno jači, sa boljom opremom, sa klimom, kad se čovjek ne muči, lakše je raditi i tako recimo kombajn za bundevu, tako da su to sve stvari koje zbilja ekstremno pomažu nakon nekih ručnih radova. Pomoglo nam je strašno puno, znači prije nekad smo hektar radili 3 sata s nekim strojem, sad radimo sat vremena, znači vremenski smo zbilja jako puno smanjili, troškovi se općenito s tim smanjuju, puno je kvalitetnije, a i znači linija koju smo dobili za čišćenje oraha nije isto čistiti orahe na ruke ili 50 kg na sat, znači to je ekstremno puno. Ovo ekološko gospodarstvo uz proizvodnju oraha proizvodi i uljne tikve te se ponosi vlastitom paletom proizvoda koje nudi na poljoprivrednim sajmovima, internet portalima putem edukacije i turistima na kućnom pragu. OPG ima sklopljene ugovore i s nekoliko vrtića i osnovnih škola kojima se prezentiraju ekološki načini proizvodnje, život u ruralnom prostoru i kvaliteta proizvoda. Nabavom strojeva koji su ubrzali, modernizirali proizvodnju i smanjili štetan utjecaj na okoliš, povećala se i potreba za dodatnom radnom snagom na OPG-u Kovač. Da, treba će nam sigurno 2 ljudi kroz 2 godine jer evo malo širimo i na stočarstvo, imamo krave u sustavu krava tele. Naravno isto u ekološkom uzgoju, to je visokoplaninsko škotsko govedo, tako da će ljudi. U stvari tražimo još jednu granu tako da nam ti ljudi, radnici mogu biti isplativi u normalnom 8-satnom radnom vremenu, da nisu preopterećeni, a da ljudi zbilja uživaju ako i kada i ako ih zaposlimo. OPG Kovač neće stati samo na ovome jer već su se prijavili i na mjeru 4.1.1 voćarstvo, te planiraju proširiti svoje poslovanje na uzgoj aronije, čime će postati jedno od najraznovrsnijih obiteljskih gospodarstava na području Karlovačke županije.